Sud Bosne i Hercegovine potvrdio je optužnicu koja tereti bivšeg ministra za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine Miloša Lučića te Sinišu Papaza, Dalibora Šehovca i Mirka Ristovića za zloupotrebu položaja ili ovlašćenja i pronevjeru u službi. Lučić se tereti da je od maja 2020. do decembra 2022. godine kao ministar pribavio sebi i drugima imovinsku korist u iznosu od preko 68.000 maraka te pričinio štetu za budžet Bosne i Hercegovine u iznosu od blizu 69.000 maraka.